Odlazak na ferijalni rad u inostranstvo za studente znači spojiti lijepo i korisno. Ukoliko žele, oni sa BH univerziteta mogu otići u Njemačku. Kakva su iskustva onih koji su tamo već bili? Ideja da stičete prvo radno iskustvo u potpuno nepoznatom okruženju svakako je izazov za studente. Oni odvažni ipak rado prihvataju ovu priliku. Nije bilo teško, sam imala druga od prošle godine i kolegnica sa mnom je išla odavde i imali smo sobe, u sobama je možda bilo po dvoje, troje ljudi i većinom su bili naši ljudi odavde iz Bosne. Smještaj je obezbijeđen od strane poslodavca. Preko ljetnog raspusta u Njemačkoj svake godine borave akademici iz raznih krajeva BiH. Angažovani su na poslovima od ugostiteljstva do industrijskih pogona. Obično sam radila u jednom restoranu i kreće se od 9 sati ujutru sa radom, pravimo salatu. Radilo se oko 8 sati, imali smo pola sata pauze. Ako bi radili preko 8 sati, imali bi sat vremena pauze. Zarada je jako dobra, jako solidna, posebno u odnosu na satnicu i dnevnicu u Bosni i Hercegovini. Satnica posla kojeg sam ja radio se kreće od nekih 13 do nekih 15 eura, s time da su ove godine 2024. minimalna satnica za taj posao je 17 eura. Osim dobre zarade, ponijeli su lijepe uspomene, ali pamte i šta sve razvijeni sistemi imaju, a mi nemamo. Jako dobro organizovan sistem što se tiče saobraćaja, jer vi sa vozom možete da stignete gdje god želite. A kod nas i baš nije, ni što se tiče autobuskog prijevoza, nije baš organizovano kako treba. Za sve one kojima se sviđa ova ideja, poziv je otvoren na sajtu Agencije za rad i zapošljavanje BiH. Uslovi su kao i svih prošlih godina, znači vrlo dobro ili dobro poznavanje njemačkog jezika, raspoloživo za rad u Njemačkoj minimalno 2 mjeseca, znači da zatim da nisu ograničeni na neku specifičnu regiju, nego da znači poslodavci mogu biti iz čitave Njemačke, da im to ne predstavlja neki problem. Prethodno radno iskustvo je prednost, ali znači nije nikakva obaveza i bitno je da su studenti spremni za rad u što više nekih industrijskih sektora. Studenti iz Bosne i Hercegovine mogu se prijaviti do 19. februara preko najbližeg biroa za zapošljavanje ili putem Agencije za rad i zapošljavanje BiH. Oni koji su već boravili u inostranstvu zainteresovanim kolegama poručuju. Da vide kako funkcioniše jedan sistem, ipak u ovom trenutku govorimo o jednom uređenom sistemu, ali da se upoznaju sa različitom kulturom koja svakako je da bogati naše mlade. Ono što može biti problem negdje iz mog ličnog iskustva, mladi koji su odlazili na ferijalni rad, znači preko ljeta, ne samo u Njemačku i u druge države, jako često im se mnogo više dopadne život tamo, pa onda po povratku u Bosnu i Hercegovinu nastoje da nađu način kako da se zauvijek odseli. To je tužna realnost Bosne i Hercegovine, čije vlasti nisu mladima pružile perspektivu. Nove generacije satjerane su u ćošak iz koga je izlaz biti politički poslušnik ili na teži način doći do egzistencije. Međutim, nadu budi da će se upravo ovi studenti koji su iskusili život u razvijenom sistemu vratiti i u budućnosti težiti da dobre prakse prenesu u svoju državu, zaključuju naši sagovornici.